Nastavljamo pričati o velikim projektima gradnje u međlisima islamske zajednice. Pričamo jutro o Tutinju, pričali smo o Novom Pazaru, vidjeli kako je u Sjenici, šta se radi, gradi, pravi. Istovremeno dok se radi i gradi, ljudi edukuju sve džematlije svoje, sve vjernike, bez obzira na starosnu dob. Naš gost, Vahjudin Efendija Ćosović, glavni imam Međlisa islamske zajednice Tutin. Assalamu alaikum, dobrodošli. Aleikum assalam, hvala, bolje vas našao. Također bih iskoristio priliku da vas lično poselam i vašu ekipu Sandžak televiziju, naravno i naše gledalce. Aleikum salam. Prvo da vas pitam kako ste doputovali. Kiša nije prestajala da pada, juče je u Tutinu, čini mi se, neprestano padala. Pa dobro smo, hvala Bogu, dobro sam putovao, lijepo je u putu bilo kada radimo ili idemo na ovakva gostovanja ili da kažemo vjerske aktivnosti koje se tiču Medžlis islamske zajednice, onda Allah dž.šanu olakša i to putovanje i boravak i sve ostalo, ali mogu reći da je alarmantno stanje u Tutinu. Već je gotovo da dostigne nivo koji je prije nekoliko mjeseci kada su bile poplave. Kiše su padale i čitavu noć je kiša padala i ostalo je padala i kada sam krenuo. Juče i preksinoć isto padala kiša. Molim Allah dž.šanu da nam pomogne da ta kiša, što kažu, bude beričetna što se tiče Tutina, molim Allah dž.šanu da svima nam olakša. Jeste li se nedavno suočili sa poplavama? Pa jesmo i to baš upravo onaj dan kada smo imali, ako se sjećate, finalno takmičenje kviza Jeste. Mektebija, upoznaj poslanika Muhammeda alejhis salam, baš taj dan su bile velike poplave u Tutinu i jedno dijete tada izgubilo život. Izgubili život, jeste. Tako da imamo mi svi iskustva, nažalost. Sa lošim stvarima nekako ovdje, Efendija, najviše imamo iskustva. Pa, nažalost je Što smo tako. mi to tako Brže se podrečili? šire loše informacije nego dobre, ali eto. Tako je, ali evo, mi ćemo pričati o onom što je dobro. Pričat ćemo o gradnji na području vašeg Medžlisa. Voljelo bih da krenemo od Islamskog centra Klič. To je stvarno jedan poseban projekat za ponos svih. Ali neko će pitati, a što baš u Kliču? A što, Efendija, kako biste vi odgovorili? Pa, što se tiče Medžlisa Tutin grada, mi do sad nismo imali nijedan islamski centar. Imamo edukativne centre, ali nijedan islamski centar do sad nismo imali. Tako da se javila potreba i želja, istina, planovi, projekti Medžlisa još davno su da imamo jedan takav islamski centar na Kleču, gdje će, obzirom da je džemat Kleče jedan od najvećih džemata, to je gradski džemat prve kategorije, gdje izvanredno mekteb ima. Prije nekoliko godina otvoreno odjeljenje škole Kur'ana na Kleču. Predškolska ustanova Reuda također funkcioniše još možda samog osnivanja ustanove. Tako da se javila želja i potreba da se ima jedan islamski centar, jedan objekt gdje će biti smeštene učionice Mekteva, gdje će biti smeštene učionice škole Kur'ana, gdje će biti smeštene prostorije predškolske ustanove Reuda. Također, naš plan i projekat jeste da u tom islamskom centru bude jedna ogromna igraonica, da ima i komercijalnog tipa, da kažemo, lokali ili restorani koji će biti tu usluzi džematlijima. Ono što je posebno jeste što i u tom pravcu smo razmišljali da postoji hatarhane. Obzirom da je kod džamije na Kleču, gdje je islamski centar, jeste gradsko groblje. Onda se javila i želja da postoje hatarhane, da postoje, da kažemo, i objekti gdje će nakon dženaze ukopa moći obaviti se i dova. Ono što želim kazati jeste da je malo i ubrzan proces ili da kažemo malo nas je jedan naš vrijedni džematlija Hadžija Sako Dacić ubrzao sa našim planovima i projektima jer se i kod njega isto javila želja da da jednu određenu svotu novca, da doprinos u samo izradi projektne dokumentacije, projekte i svega ostalog, tako da smo tokom ljeta prošle godine započeli sa izgradnjom islamskog centra koji je, evo, da kažemo,
ploča je negde oko 800 kvadrata, znači 20 sa 40 u jednoj, da kažemo, 300 kvadrata je u podrumu, a u tom podrumu su smešteni, smeštena je kotlara, smeštena je gasulhana, smeštena je mejthana i odnosno prostorije zostave. Sada izašli smo iz ovaj zemljenih radova, odrađene prva ploča, jedan dio se izgradio. Evo sad gledamo inserte, dokle se stiglo u gradnji. Šta kažete, naravno ostalo je još mnogo. Ukupne površine, sad kad gledamo ovako snimke ove iz vazduha, možemo da vidimo koliko je u stvari toga urađeno i koliko je bitno s obzirom na okruženje u kojem se nalazi da stvarno islamski centar bude upravo na Kleču. Pojavila se potreba, kao što sam rekao, džemat je prve kategorije, tako da evo upravo gledam, to su zemljeni radovi koji su, ali hvala Bogu, taj, da kažemo, najteži dio zemljenih radova se izašlo, uradila se ploča, boden deka, evo kao što sad vidimo, jedan dio je sazidan ploča i ovaj drugi dio, pošto iz dva dijela nije mogla ploča, nije smela zbog, kako kažu, stručnjaci iz te oblasti, moralo iz dva dijela ploča ili boden deka da bude. Stalo se sa radovima, jer vremenski uslovi nisu dozvoljavali, a ko Bog da inšala na proleću se nastaviti sa radovima. Šta kažu evo žitelji, baš Kleč, koliko će sad to da upotpuni ne samo vjerski život, nego da bude jedna prava i atrakcija na kraju za sve one koji dođu u Tutin da pogledaju. Pa evo, vi imate islamski centar, ovdje Gazilar. Koliko je samo otvorio taj dio grada, to naselje, koliko su ljudi zainteresovani da dođu, da vide šta je to, kakva je to zgrada, o čemu se tu radi, a kamoli koliki je to značaj svakom vjerniku. Kako? Pa zaista, kao što sam rekao, to je ponos našeg Medžlisa. Ništa manje nisu ni edukativni centri, da neko pogrešno ne shvati, ali islamski centar je jedan veliki zalogaj za naš Medžlis. Ali ono što mene posebno raduje jeste da ono što se radi u Tutinu, su isključiva sredstva od naših vjernika, oni koji žive u Tutinu i oni koji žive u dijaspori. Tako da me to raduje da je naš rad i trud koji ulažemo na tom putu prepoznatljiv, a zaista novac se ne daje svakom, samo onda gdje imate povjerenje. I zato meni je mnogo drago, ujedno je odgovornost da nastavite tim putem i da radite. I molim Allah dželešanuhu da oni koji su učestvovali i koji će učestvovati, da je Allah dželešanuhu obilato nagradi. Da, vi ste sad spominjali evo edukativne centri, ništa nije manja važnost. Ali kad pričamo o islamskom centru, pričamo o jednoj velikoj površini, kvadraturi, načinu. Evo sami ste rekli zašto je bitan, zbog čega. Naravno imate i edukativne centre kod Bedr džamije, pa onda imate Mirad džamiju. Sve su to posebni objekti na koji ste bez sumnje svi zajedno ponosni, a pokazatelji su koliko ste vi uspjeli i koliko je to na snazi jedno zajedništvo. I sami kažete da se sve finansira baš od vjernika. I ovaj vaš dobrotvor koji je odlučio da vam pomogne i da da svoj novac, jednostavno i to je jedna priča o vjernicima koji negdje žive vani, a koji imaju želju da daju tamo, da ostave nešto sutra iza sebe. Pa evo upravo su pustili kadrove iz edukativnog centra Mirad džamije. Gdje je edukativni centar Mirad? Odmah, nedaleko od Mirad džamije. To je veoma blizu. Koji je to dio grada? Naselje Sračić u Tutinu, iza bolnica, mi tako kažemo. Taj plac je još, da kažemo, davno su okufili bračni par Hamza i Džamila Ćatović, čini mi se, ne čini nego sam siguran. I njihov nijet je bio i namjera da daju taj vakuf od sebe i da se na tom vakufu sagradi vrtić. I onda njihova porodica, uz razgovore i sve koje smo onda napravili jedan dogovor da ne bude samo
preškolska ustanova Reuta, nego da tu bude smještena i prostorija škole Kur'ana i da postoje dva stana komercijalnog tipa. Tako da ova zgrada o kojoj sada govorim ima negdje oko blizu 600 kvadrata. Znači na prvom spratu je samo vrtić, ima i trpezarije, kuhinja. Onda na drugom spratu jesu učionice škole Kur'ana i kancelarije koja ima. I na trećem spratu jesu, kao što sam rekao prije, imaju dva stana komercijalnog tipa. Tako da taj objekat je ukrovljen, ostaje se uradi stolarije, unutrašnji radovi, ima dosta tu posla, što kažu grubi radovi su najjeftiniji, ovo unutrašnji radovi odnose najviše novca. I ovdje zaista imam džemata, Mira džamije, Sead efendija Sokolović sa svojim džematskim odborom, sa odborom za izgradnju, sa vakifima, su radili dosta dobar posao jer u mjesecu Ramazanu je bio kamen temeljac. Po jednom kišnom danu i padao je snijeg, znam, sjećam se dobro da je i program koji smo kamen temeljac, morali smo malo skratiti taj program da ne bi bihuzurili džematlije. Tako da za kratak vremenski period, hvala Allahu Dželešanuhu uz podršku vjernika, taj objekat je ukrovljen. Ostaje dalje da se radi na unutrašnjim radovima. Da, spomenuli ste dva stana koja su komercijalnog karaktera, što znači da se tu jednostavno grade, kao što će vjerojatno biti u islamskom centru, prostorije koje će sutra da donose dobit, od kojih će moći da se finansira. Ne samo taj dio, već ono sve što bude kao vakuf, jel? Samo finansiranje zapravo, koliko je to bitno, da niko ni od kog ne zavisi. Pa mnogo je važno i bitno da takvi objekti imaju i prostorije komercijalnog tipa. Prije sam rekao, postojeće lokali, restorani, islamskom centru Kleče. Isto iskustvo nam govori, leto smo imali otvaranje isto edukativnog centra pri džematu Validin. Imaju isto dva stana komercijalnog tipa, postoji i graonica koja isto je komercijalnog tipa, tako da za održavanje zgrade i ono što je potrebno za održavanje te zgrade moraju od neko se naći sredstva. To je najbolje da ima pri tom objektu nekakvi lokali ili stanovi koji su komercijalnog tipa za samo ova opstojnost tog objekta. Da, i šta smo rekli, Mirad džamija? Mirad džamija, sad ostaje džamija Bedr, poviše stadion, eduktivni centar kod džamije Bedr. Upravo su kadrovi iz džemata Bedr, to je džamije iznad gradskog stadiona. To je također opet vakuf. Porodice Tutić i Šefik Tutić je uvakufio, desetari je uvakufio džamiju i pored plac koji je imao, uvakufio je dao islamskoj zajednici nekorišteni. I također njegova želja. Opet kažem, to su naši vjernici inicijatori toga, naše džamatlije su inicijatori toga da uz džamiju postoji jedan takav edukativni centar. Edukativni centar pri džamiji Bedr je malo manjih gabarita u odnosu pri džematu Mirađ, nešto oko 500 kvadrata ili nešto malo više iznad 500 kvadrata jeste. Ono što je bitno jeste da upoznam gledalce da na prvom spratu postoje preškolska ustanova Reuda ili da kažemo prostorije za preškolsku ustanovu. Također ima jedan, da kažemo, čitaona ili biblioteka pri džematu, znači džematski klub gdje će moći da se popije kafa, da se pročita neka lijepa knjiga i ostalo. Na drugom spratu jesu učionice za školu Kur'ana, dvije učionice i jedan stan za imama koji su masu zanijetili za imama te džamije. Koliko znači i kad u sklopu centra ima i, kako kažete, stan za imama, jel? Koliko je to jedno veliko olakšanje? Pa, mogu reći da je to pravi i nešto što bi islamska zajednica i medžlisi trebali razmišljati u tom smjeru, da pored džamije uvijek postoji imamski stan. Jer imamu se zaista olakšava posao,
Drugo, džematlije znaju da imam pored džamije bilo kakva usluga, bilo što da im je potreba kod imama, oni znaju gdje se nalazi. A drugo, imam i opet u tom džematu, upoznaje se sa novim komšilukom, upoznaje se sa svojim džematom, tako da je i radi trud mnogo, mnogo efikasniji i bolji kada je imam i živi u tom džematu. Da, mnogo se radi. Znači, evo, možemo da kažemo kako svi međusti u sastavu islamske zajednice, tako i Tutin, doživljavaju svoj preporod. Jesu li ove gradnje jedan preporod, jedno buđenje svijesti, pogotovo kod vjernika? Pogledajte kako je lijepo kad vi ste za svaki objekat koji ste predstavili rekli da ili su vjernici pomogli finansirajući ili su dali svoja zemljišta. Pravo ste, zaista ponos je. Ja kada govorimo o trenutnoj situaciji izgradnji međlisa i objekata koje su pod islamskom zajednicom, ne želim ništa umanjiti i radi trud ostalih imama. Jer ne postoji džamija na našoj teritoriji da se nije renovirala u zadnjih nekoliko godina. Znači, tu su sredstva od nekoliko desetina hiljada eura, pa i negdje prelazi i stotine hiljada eura. Sve zavisi kako su renovirani, proširevanje imali džemati. Tako da je to jedno novo ruho svake džamije. Ali ono što je jako bitno jeste svijest džematlija. Jer poslanik alejhiselam kaže nećete biti pravi vjernici dok vam džamije ne budu ljepše od vaših kuća. I zaista svaka naša džamija jeste ljepša od naših kuća. I kao što sam rekao na početku, naš trud i rad imama, jer oni su radilice, oni su na terenu, mi smo svi na terenu, ovo je zasluga njihova imama. I kada narod prepozna rad i trud i kada vidi rezultate, tada narod hoće i džematlija, vjernici hoće da daju. Allah Dželešanu kaže u Kur'anu, vi radite, trudite se, a vaš rad će vidjeti Allah Dželešanu, vaš rad će se prepoznati i poslanik alejhiselam i vjernici. Znači ono što je jako bitno jeste i što mene raduje da su vjernici prepoznali naš rad. Prepoznali su rad svojih imama, prepoznali su rad i daje to plodove. I tako da naše džematlije, naši vjernici, kada prepoznaju svoj rad, odnosno rad imama, oni tada i ulažu i pomažu te džemate, kao što je u ovim slučajima, kao što su primjeri u ovim slučajevima ovdje. Sad dok ste pričali, evo nešto mi je palo na pamet, jedna slika. U Tutinu koliko je samo zgrada, pogledajte, gradimo neke zgrade u kojima niko ne živi. I čim padne mrak, to je stvarno mrkli mrak, bez obzira koliko imate napravljenih zgrada, jer rijetko gdje da ćete vidjeti svjetlo. A kad napravite džamiju, kad napravite edukativni centar, bilo šta oko nje, bitno je da imate džamiju. Koliko će to odmah da zasvijetli, koliko odmah se javi život tu, koliko smo nešto sigurniji čim ugledamo svjetlo džamije, koliko zapravo to sve zajedno ostavlja jedan dodatan utisak, a i jednu sigurnost nam svima daje. Džaba sve one onolike zgrade u kojima niko ne živi, džaba one divne kuće gdje su spuštene roletne i nema svjetala uopšte. Kad vidite, to je sablasno. A čim vidite džamiju, vi znate da tu neko živi, sigurni ste. Džamija daje posebnu ljepotu, posebna, da kažemo, ljepotu baš jednog mjesta, jednog kraja. Činjenica, ja ću evo navesti dva primjera o važnosti i bitnosti džamije. Kaže se, kada bi muslimani htjeli osvojiti neku pokrajinu ili neko mjesto, kaže, oni bi čekali čitavu noć i ujutru, kaže, da čuju ima li ezana u tom mjestu. Ako bi bilo ezana, čuje se ezan, onda oni ne bi to mjesto dirali. Jer čim se ezan čuje, znači da postoji muslimana i znači da su muslimani slobodni, da mogu svoju vjeru praktikovati. A drugo jeste da je to jedini objekt gdje je učestvovao u izgradnji poslanik Muhammed s.a.v.
Znači, to je jedini objekt gdje je on lično učestvovao u izgradnji tog objekta. Nije učestvovao nikakvim drugim kućama, niti bilo čim drugim, ali kako stoji u predajama, govorili poslaniku alejhiselam, odmori malo, nemoj se toliko umarati, mi smo tu, mi ćemo završiti džamiju. On kaže, zar hoćete vi da imate više sevapa od mene? I sami ovi primjeri govore o važnosti i bitnosti džamije. I evo, kada god se sagradi džamija u nekom naselju, jeste da on je orijentir svako. A kada nekog gdje ti je kuća iza džamije, dvije ulice, jedna ulica, druga kuća iza džamije, tako da je svima nama kada se izgradi neka džamija, kada se izgradi džamija u nekom naselju, u nekom mjestu, orijentir nam je naravno i džamija. Evo, primjer radi u Braćaku imamo, već su završni radovi džamije, jedne pešterske ljepotice gdje će, ko Bog da, inšala, nadam se da će u toku Ramazana početi sa klanjanjama, će otvorenje, ko Bog da, inšala, biti kasnije, mislim, na letu. Tako da kada se čujemo sa tim džematlijama, razgovaramo, gdje si, kaže, evo me kod džamije, evo mi ispod džamije, gdje ti je kuća, blizu džamije, tako da džamije su uvijek orijentir svakom vjerniku. Jeste, ljudi se prosto takmiče čija će kuća biti i vole da se pohvale da im je kuća do džamije. To smo vidjeli ovdje u Novom Pazaru kad ste gradili džamije. Koliko je to njima bitno? Pogotovo mladima, izvinjavam se. Pogotovo jedan primjer gdje su mladi kojima je drago da su odmah tik uz džamiju. Pa svakom vjerniku, svakom muslimanu je drago da bude blizu džamije. Tu je bereket. I dok se čuje jezan, a drugo i olakšano mu je da bude u džamiji na svakom namaskom vaktu. Ne treba mnogo putovati ili bilo šta drugo, pogotovo, evo, posjetili ste me kada ste rekli o omladini, ono što sam, da kažem, malo i propustio da kažem, jeste da mi u Tutinu imamo izuzetno dobar mektep, to je nama tradicionalno dobar mektep. Škola Kur'ana, također imamo dobro organizovanu školu Kur'ana, odjeljenje koja se nalaze na teritoriji Medžlis islamske zajednice Tutin. Imamo predškolsku ustanovu, vrtić Reude, gdje ima veliki broj djece. Tako da je zaista potreba i želja za ovakvim edukativnim centrima, a pogotovo džematima koji su prve kategorije i koji imaju ogroman broj domaćinstava i islamskog centra. Tako da je nama, ponos ono što rade imami na terenu zajedno sa svojim džematlijama. Jeste, sad ću neko reći, idu samo oni koji su tu negdje blizu. Ali znamo i vaša praksa je to pokazala da i oni koji žive negdje u nekim udaljenijim područjima, da ste vi organizovali i za njih, odnosno za njihovu djecu organizovali nastavu u školi Kur'ana, organizovali mogućnost da idu u mektebe. Jednostavno jedan dobar zajednički život i zajedničko funkcionisanje. Hvala Bogu, jeste. Ali dosta puta to kažem, ističem i zaista mi je to ponos. Da kažemo, mi smo to naslijedili i od malo starih, nisu puno starije efendije, ali tu neku bratsku komunikaciju, bratsko druženje među imamima. Naravno i džematlijama. A ovdje konkretno govorim za imame. Mi kada hoćemo da radimo neki projekat, imamo namjeru, cilj, želju, mi prije toga sjednemo lijepo, razgovaramo, dogovaramo šta nam je prioritet, da li nam je to trenutno potrebno i sve ostalo. Onaj kuranski princip da se o bitnim stvarima dogovaramo, važnim. I kada se dogovorimo, mi zaista se oslonimo potpuno na gospodara Allaha dželešanuhu, jer svaki objekat koji se započne, inša Allah, će se i završiti. Svaki objekat ima svoju nafaku. Samo je bitna cilj, odnosno nijet. Da li to želimo radi Allaha, da li to želimo radi bolitka, radi džematlija, radi djece, radi školovanja, radi odgajanja i svega ostalog. Ako nam je to cilj, onda ko Bog da, inša Allah, a nama zaista jeste to cilj, da poboljšamo vjersko stanje na području Tutina i onda Allah dželešanuhu daje pomoći. I ono što želim također kazati jeste da mi ni jedan objekat koji smo započeli, niti džamiju, niti bilo šta drugo, nismo kupili zemlju. Nego to su sve bili vakufi. To su sve vakufi naših džematlije koji su dali
da kažemo, najljepše parče svoje zemlje za džamiju ili za edukativni centar. Kao što sam prije rekao, pri džematu Bedr, to je gradska zona, Vakif je dao 10 ari u gradskoj zoni, to je pozamašna svota novca, ali on je to dao radi sebe, radi svojih roditelja, radi bereketa, da ga Allah dželešanuhu obilato nagradi i da mu kabuli. Tako da ponos jeste da ni jedan jedini pedel zemlje mi nismo kupili, nego to je uvijek postojao vakuf i na tim vakufima smo gradili vjerske objekte. Vi ste međlis kojim njegovi vjernici vjeruju. Prosto to neko jedinstvo koje među vama i mamima se ogleda, se prenosi u stvari, jer jedni bez drugih nismo u mogućnosti da funkcionišemo. Nismo u mogućnosti da funkcionišemo ako i ne prenosimo iskustva i mama iz različitih međlisa. A ja sam rekao na početku da vi dok gradite, vi držite i predavanje i vaše su džamije pune. Pa hvala Bogu, jeste, radi se u svim međusima, evo kao što ste rekli u početku, i imali ste gostovanje glavnog imama iz Sjenice i glavnog imama iz Novog Pazara. A što se tiče, ako se govori o samo gradnji i izgradnji vakufskih objekata, a što ne znači da se ne radi na polju dave. Tako da mi do sad nismo u Tutinu imali da je recimo prošle zime bilo svako veće predavanje na području Međusobne islamske zajednice Tutin. Naravno i sada to postoji. Postoje razna predavanja, razna druženja, razne halke. Tako da opet kažem, naše radilice jesu upravo imami, pogotovo mlađi imami koji su, da kažemo, puni snage i tek su počeli sa poslom, što ne znači da imami koji imaju više godina ili radnog staža da oni ne rade, naravno da oni rade, ali mi mlađi, da kažemo, koristimo savjete, koristimo smjernice o imama koji imaju više radnog iskustva, tako da sam ja, hvala Allahu dželešanuhu, prezadovoljan i molim Allah dželešanuhu da ovako nastavimo ovim putem i da nas Allah dželešanuhu pomogne da još bolje bude. Moramo reći, ovdje nema ono koji ne radi. Ovdje svi rade. Znači, bez obzira na godine. Pa, naravno da rade. Što kažu, i biti imam nije posao, to je misija. Tako da svaki imam je na usluzi 24 sata svom džematu. Tako da sve privatne obaveze koje imamo, one su u drugom planu, ali u prvom planu jeste džamija, jeste džamijske obaveze, džematske obaveze, tako da sve naše privatne obaveze jesu u drugom planu. Tako da to nije naš posao, nego to je naša misija. Hvala vam lijepo što ste došli po ovom nevremenu, po ovoj kiši, prošli kroz one odrone tamo prema Novom Pazaru i da biste nam prenijeli sve ove dobre informacije. A jesmo jutro zbrinuli i kako ćete i šta, onda smo rekli pa nek nam je Bog na pomoć i vama i nama ovdje. Hvala vam puno i zaista želim da se zahvalimo srca na što pratite naš rad na terenu, tako da vas Allah dželešanuhu obilato nagradi, sačuva vas, vašu ekipu koja neumorno radi, pa ako bude inšala, bit će prilike i da se ako bude inšala i drugom prilikom družimo, govorimo o novim aktivnostima. Zapravo da se vidimo na terenu čim bude malo ljepše vrijeme. Inšala. Pa da to lijepo snimimo onako kao što smo mi znali da radimo. Ako Bog da inšala. Hvala vam lijepa, efendija. Hvala i vama. Ostanite s nama, poštovani gledatelji. I naša draga gošća Neđla Zukorlić, članica projekta Heftična ženska predavanja. Assalamu alaikum, dobrodošla Neđla. Alaikum, salam, bolje vas našla. Svugdje si aktivna. Evo, kad pričamo o univerzitetu, ovdje studiraš bosanski jezik. Pa si aktivna što se tiče vjerskog života. Pa si na sve moguće strane gdje god. Kako ti to uspjevaš? A vidi, heftična ženska predavanja. Mi sad zamišljamo tu neke starije žene, a vi sve djevojke. A tako pametne, tako nekako elokventne i starije vole da slušaju ove mlađe. Kako ste to uspjeli? Ko vas je to tako lijepo naučio? Tako je, hvala vam na lijepim riječima prije svega. To je nešto što mi učimo kao neko ko je zaljubljen u principe islama. Islam nas uči da smo mi društvena bića,
uzvišeni Allah Dželešanu je zapravo u našu prirodu usadio da budemo društvena bića i da jedni druge pomažemo u dobru, da jedni drugima upućujemo savjete i utjehu, da budemo tu jedni za druge, da bodrimo jedni druge na pravome putu i da tom krajnjem cilju težimo zajedno. Uzvišeni Allah Dželešanu zato u Kur'anu poručuje da u ajetu u kome kaže neka uvijek među vama bude grupa ljudi koja poziva na dobro, koja naređuje dobro i koja odvraća od zla. Tako da je to, možemo reći, jedna polazna tačka u našem motivu da radimo na Allahovom Dželešanu putu. Vi niste grupa, vi ste čitava vojska mladih djevojaka. Kako ste se vi to tako, pogotovo nekako, čini mi se da je to vezano za jednu određenu generaciju i medresantica. Tako je, tako je. Da se drugi ne naljute, valjda neće. Neće se naljutiti, ali činjenica jeste da je medresa ustanova koja je nas učila ovim pravim vrijednostima i učila nas je da mi svoje znanje uvakufimo na Allahovom Dželešanuhu putu, da budemo društveno angažirani i da je to zapravo smisao života jednog muslimana. Da osim toga što ima velike težnje usmjerene na ahiret, na individualnom planu, da on u tim težnjama uključi i druge ljude i da želi da sa svima ostalima postigne zadovoljstvo uzvišenog Allaha Dželešanuhu. I svakako medresa jeste ustanova koja je udarila temelje takvim razmišljanjima i iz koje svakako izlaze društveno korisni i angažirani ljudi. Tako da, recimo, u ovim heftičnim ženskim druženjima, eto, to bismo mogli usput spomenuti, pošto je to povod našeg današnjeg gostovanja. Članice našeg tima su velikim dijelom nekadašnje medresantice, s tim što svakako imamo i druge članice koje su jednako dobre i jednako angažirane kao mi. Tako da, to je situacija o kojoj govorimo. E, šta su heftična ženska druženja koje drže mlade djevojke? A kojima se vjeruje? Da. A koje su tako odgovorne i elokventne i tako pametne i korisne i društvu, a pogotovo svojoj zajednici? Dakle, heftična ženska druženja jeste jedan davidski projekat pod pokroviteljstvom mreže mladih islamske zajednice u Srbiji i Medžlisa Novi Pazar. Kao što mu samo ime kazuje, heftična ženska druženja, to je projekat koji podrazumijeva jedno kontinuirano održavanje ženskih sijela, kvalitetnih i korisnih ženskih sijela, koja svake sedmice u istom terminu okupljaju mlade djevojke i žene željne znanja, željne inspiracije i riješene da svoje slobodno vrijeme provedu na što je kvalitetniji mogući način. Tako da kada se one nama odazovu i prisustvuju ovim druženjima, mi se trudimo i činimo sve što je u našoj moći da se one u prvom redu osjećaju slobodno i prijatno, ali i da nauče nešto novo, jer nam je osnovni cilj da idejno i duhovno inspirišemo žene u Sandžaku tako što ćemo na tim druženjima govoriti o temama kojima nije posvećeno dovoljno pažnje u našem okruženju, kao i o aktuelnim društvenim pitanjima, problemama i dilemama. Tako da heftična ženska druženja se zapravo baziraju na heftičnim predavanjima koja drže aktivistkinje mreže mladih i koja se tiču zaista raznovrsnih tema. U dosadašnjem periodu bavile smo se temama kao što su one teme koje se tiču duhovnosti, zatim društvenog života čovjeka na ovom svijetu. U jednom skorašnjem periodu imali smo serijal koji se ticao tema o ženskom zdravlju,
Nakon čega smo prebacile fokus na socijalnu psihologiju, nakon toga smo govorile o društvenim tokovima, o destrukcijama u zajednici i zaista mnogim drugim oblastima koja mogu predstavljati fokus našeg interesovanja. Tako da nije teško zaključiti da je zapravo riječ o jednom projektu koji je sadržajno vrlo bogat i koji predstavlja jedno pravo osvježenje mladim djevojkama u duhovnom i u intelektualnom smislu. Evo, koje su to, nabrojala si oblasti o kojima ste govorili, a recimo konkretno nazive tema. Kako vi to, kako pričate? Vjerovatno, evo, kad pričamo o ženskom zdravlju, sigurno, naravno, stručnjaka dovedete i koliko kroz sad prizmu vjere. A vjera nas obavezuje da brinemo o svom zdravlju. Tako je. Pa recimo, s obzirom na to da je u ovom trenutku u toku četvrti ciklus naših heftičnih ženskih druženja, on je otpočeo jednim predavanjem koji je održala naša gošća iz Bosne i Hercegovine, uvažena profesorica Leila Tutić. Ona je govorila na temu odraz u unutrašnjem ogledalu. Profesorica Leila je profesor religijske pedagogije, izvrstan motivacioni govornik, uz to i edukator neurolingvističkog programiranja. Tako da je to prvo predavanje kojim smo mi otpočeli i otvorili četvrti ciklus bio jedno zaista lijepo iskustvo i osvježenje u našem ciklusu. Nakon nje smo imali predavanje koje se baziralo na hadisu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji kaže da je od lijepog islama čovjeka da se kloni onoga što ga se ne tiče. Tako da je predavanje nosilo naziv Ne tiče me se i držala ga je Hafiza Aisha Mekić Zeynelović. Nakon toga smo imale predavanje na temu islamskih odgojnih smjernica u uspostavljanju međusobne ljubavi i sloge u ime uzvišenog Allaha Dželešanuhu, mirno srce u miru sa drugima. I četvrto predavanje je bilo na temu biografije ashabike po imenu Ummu Seleme, koju je odlikovala velika hrabrost i čiji je život jako inspirativan. Vrlo, vrlo je bilo lijepo i korisno predavanje koje je držala Hafsa Bećirović. Tako da to su prva četiri predavanja kojim smo mi otpočeli ovaj ciklus. U ovom trenutku smo napravile pauzu od nekoliko sedmica zbog aktuelnog virusa, jer nismo željele da ni na koji način ni u kakvoj mjeri mi budemo uzrok tome da se on nastavi širiti. Tako da napravile smo pauzu od nekoliko sedmica, međutim vrlo uskoro planiramo da se vratimo sa novim temama i novim idejama. Vi o svemu mislite, pa ste razmišljali o tom i da sačuvate zdravlje svih i tako, vas i onih koje dođu. A ko sve dođe? Rekla sam, dođu u različiti uzrasti. Nije više bitno koliko ko ima godina. Da, nije uopće bitno. Organizator tih druženja jeste Mreža mladih i ova heftična ženska druženja jesu po najviše okrenuta mladim ljudima, odnosno mladim djevojkama, s obzirom na to da je i činjenica da je njihov odziv najveći. Međutim, tu su svakako dobrodošle i djevojčice koje još uvijek nisu ni srednjoškolke ni studentice, i tu su svakako dobrodošle i naše majke, naše nane. Uopšte nije važno koliko neko ima godina, sve dok u sebi ima rješenost i volju da sluša i izučava neke nove teme, neke inspirativne ideje i da se druži sa mladima zato što u sebi ima mladalački duh, pa makoliko ima godina. Pa s vama je lijepo da se družimo, jel? Ne možemo ostariti s vama, jel tako? A ako vas ne bi slušao kad ste tako vrlo inspirativne, kad ste tako lijepe i pametne i pristojne, koliko je to stvarno danas ono što nama treba? Ovo sam ja sad konstatovao, nisam te ništa ovdje pitala. Inače, gdje su predavanje?
Predavanja se održavaju u prostorijama omladinskog centra u sklopu džamije Sinan Beg u gradskom parku svakog utorka sa jacije namaza. Dobro, a vi ćete da obavijestite kad budete ponovo počeli sa predavanjem? Naravno, naravno, i u tom smislu preporučujem našim zainteresovanim gledateljkama da prate društvene mreže, odnosno stranice na društvenim mrežama, mreže mladih Novi Pazar, gdje će biti obaviještene o aktivnostima koja se tiču heftičnih ženskih druženja, kao i ostalim aktivnostima mreže mladih. No sad dok pričaš, moram da istaknem, znači, spomenula si gostujuće predavače. Neće niko da dođe tak tako da pređe toliki put da bi negdje bio s nekim koga ne poznaje, za kog ne zna. Očito ta zvučna imena već žele da dođu kod vas. Pratili su vaš rad, očito vam se vjeruje, zbog vas se dolazi. Zbog vas dolaze i oni sa nekih dugog nekog puta, pa nije malo doći iz Bosne. A dolaze i ove naše žene ovdje koje baš i ne mogu tako jednostavno da dođu. Tako je. Pa ja moram kazati da smo izuzetno ponosni na to što smo prepoznatljivi široj publici po jednoj autentičnosti i originalnosti. Naime, heftična ženska druženja nisu ciklus uobičajenih, običnih predavanja. Mi se itekako trudimo da ona budu inovativna u pogledu odabira njihovih tema, u pogledu samog iznošenja, da budu drugačija i da budu prepoznatljiva. Mi se trudimo da u tim heftičnim ženskim druženjima stvorimo jedan takav ambijent koji je prijatan i koji je opuštajući, da bismo onima koji nas prate postali asocijacija za jedan duševni odmor od buke spoljašnjeg svijeta, od svih onih životnih iskušenja koja čine sastavni dio ovog brzog, modernog života kakav živimo. Također nastojimo da ohrabrimo mlade djevojke da učestvuju u razgovorima, da ostvarimo interakciju sa njima, da bi one ta naša druženja doživjele na najbolji mogući način, odnosno na najljepši mogući način. U tim druženjima mi obraćamo mnogo pažnje na sitnice koje umiju da ugriju dušu i da pronađu put do ljudskih srca, počevši od toga da naše sestre koje nas posjete na tim predavanjima u trenutku kada priđu do svog mjesta, pronađu papir sa motivacionom porukom koji je highlight tog predavanja i koji u najkraćem predstavlja ono što mi treba da usvojimo i primijenimo u životu nakon te večeri. Također imamo jednu izuzetno lijepu tradiciju da na kraju svakog druženja dodijelimo poklon nekome od prisutnih kao uspomenu i kao podsjećanje na doživljaj te večeri. Sad bi ja trebala ispod ovih svojih papira da vidim da li si meni negdje ostavila neku poruku za danas. Može li ja motivacionu? Pronaći ćemo je. Pronaći ćemo je negdje. Hvala lijepa, Neđela. Evo, hvala ti što si meni u ovih 20 minuta koliko smo već razgovarali priuštila taj neki mir i sa svojim glasom, tako umiljatim, sa stavom koji odaje sigurnost ne djevojke, nego jedne žene koja zna, koja je prosto, vi ste tako pametne i lijepe i ostanite tako i tako kulturne i dobre i obrazovane, obrazujte se, koliko je to bitno, Neđela, ja sam te sad pitala, studiraš bosanski jezik i bošničku književnost, koliko ti to samo nekako, vi nikad ne stojite, vi ste prosto naučene da ne stojite. I čini mi se u zajednici niko ne stoji. Ovdje nema pauza. Čak i oni koji odu u penziju ne stoji, imaju nešto da rade. Tako je. Shodno onome što ste kazali, želim i ja vama da se zahvalim što ste mi priuštili ovako prijatnu atmosferu i ovako prijatan razgovor. A imam potrebu i da se zahvalim koordinatorici našeg projekta koji ovaj projekat vodi od samog njegovog osnivanja, Majdi Halilović-Hajdarević, što je imala povjerenje u mene da dođem ovdje kod vas u emisiju i predstavim naš projekat. Ako ne bi imala povjerenje u tebe,
Hvala lijepa. Hvala vama. Živo bilo i da si uvijek tako pametna. Hvala ti. Ostanite s nama i ne zaboravite svakako Heftićina ženska druženja u Sinanbegovoj džami. Ali pošto je sad pauza, nakon jacije namaza utorkom, trebate da pratite malo društvene mreže, da vidite šta objavljuje, kako smo rekli, mreža mladih jeste i da pratite njihov sajt i da vidite da odete da se družite sa ovim mladim djevojkama izbog mladosti, a od njih imate i šta da čujete i da naučite. Ostanite s nama. Jutros vas Daurije Novopazarska banja. Za tri osobe ću birati termine od 6 ujutro do 8 naveče. 020-329-490 je naš broj telefona. Pozovite, ostavite svoje podatke, ime i prezime, naravno termin kad vam odgovara. I na nama je ostalo sve da završimo, a vi da odete i da uživate svakako u prirodnom bogatstvu Sandžaka i svim ljepotama i zdravlju koje pruža Novopazarska banja. Eto, mi smo stigli do kraja našeg druženja za ovo jutro. Zahvaljujemo sponzorima sa onamještaja Ema Commerce Dimitrija Tucovića bez broja kod zgrade Stig, broj mobitela 063-859-1791, salonu Ljepote Stil, ulica Veljka Vlahovića bez broja, telefon je 063-892-0968. Hvala lijepo da ste živi i zdravi i do sutra u 8. Assalamu alaikum i doviđenja.